Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić izrazio je danas zadovoljstvo podrškom i razumijevanjem koje je ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Slobodan Stanić iskazao tokom posjete opštini i zdravstvenim ustanovama u Istočnom Novom Sarajevu. Imali smo zaista jedan veoma, veoma kvalitetan radni sastanak koji je obuhvatio rešavanje problema brojnih pitanja iz oblasti primarne, sekundarne, tercijarne zdravstvene zaštite i socijalne zaštite na području opštine Istočno Novo Sarajevo, ali na području grada Istočno Sarajevo, jer je riječ o pružanju usluga koje obuhvataju korisnike sa područja cijelog grada, ne samo sa područja opštine Istočno Novo Sarajevo. Tako da smo razgovarali zajedno sa direktorima bolnice Kasindol, direktora doma zdravlja, zamjenikom gradonačelnika, direktorcom regionalnog centra Zavoda za zaštitu zdravlja, direktorcom doma penzionera, direktorom centra za socijalni rad. Razgovarali smo o problemima koji se tiču njihove oblasti djelovanja. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Slobodan Stanić izjavio je danas u Istočnom Sarajevu da su mjere štednje i racionalizacije u svim segmentima zdravstvene zaštite u Srpskoj neophodne, ali da one neće uticati na kvalitet usluga u zdravstvenim ustanovama. Ministar je konstatovao da se ustanove i primarne i sekundarne i tercijarne zdravstvene zaštite koje egzistiraju na području Istočnog Sarajeva nalaze u veoma teškoj situaciji, a najveći dio problema sa kojima se suočavaju su naslijeđeni iz prethodnog perioda. Međutim, impresionira energija kojom se odnosi prema tim problema i samim rješavanjem problema ovdje kad smo razgovarali, a doktor Ždrale je pokazao stvarno jednu izuzetnu energiju da se prihvati i uhvati u koštac sa tim određenim problemima i u tome će sigurno imati podršku resornog ministarstva po svakoj od ovih stavki koje smo već govorili. Ovdje što se tiče doma zdravlja imamo jednu solidnu, izuzetnu dobru situaciju, s tim da su oni kandidovali određeni problem prostora. Nešto je ranije urađeno značajnije na planu mreži razvoja poručne medicine ovde. Mi ćemo pokušati još iz nekih rezervi da vidimo da još u jednom dijelu pomognemo domu zdravlja u njegovom razvoju. Direktor bolnice Kasindol Slavko Ždrale smatra da je Stanićeva posjeta veoma bitna i korisna jer su zajednički utvrđeni pravci i prioriteti daljeg djelovanja. On je izrazio nadu da će biti povučena sredstva zamrznuta u Savjetu ministara BiH koje su ranije bila namijenjena za rekonstrukciju paviljona Srbija u bolnici Kasindol. Ždrale je pozdravio Stanićevu inicijativu da se u zdravstvenim ustanovama mora dodatno štedjeti, što se posebno odnosi na bolnicu Kasindol, pri čemu je podsjetio da ova ustanova ima dug od 33.400.000 konvertibilnih maraka. Nego je problem u toj paleti tih dugova, što mi u dugu imamo plate koje smo primili 2007. godine, pa je taj recimo dug što dato za plate, sad ih treba vraćati, ima 5-6 miliona duga. Pa onda ima neki drugi dugova je ostalo, ali da zaokružimo jednu stvar. Od 33 miliona duga, 20 i nešto miliona dugova ne može se diskutovati o njim, oni su jasni i oni pripadaju nama. Ukupno ono što sam ja svojim potpisom primio je 33 miliona duga. Prema tome, to se odnosi na bolnicu Kasindol. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske potvrdio je da se za izgradnju nove bolnice u Kasindolu već ukrenulo u izradu studije izvodljivosti i biznis plan i da će taj objekat biti izgrađen po modelu nove bolnice u Bijeljini. Ja ne bi nikad to nisam radio i neću ni sada, znači, iako to može se možda izvaditi iz konteksta, ali ja ne mogu o rokovima sada govoriti, jer nikad nisam nešto rekao pa da to pogazim, ali ću sve svoje, znači, kapacitete mi imamo podršku vlade Republike Srpske, mislim da premijerka ima izuzetan senzibilitet za zdravstvo, ja ću pokušati to da iskoristim, da stvarno dam novi impuls rješavanju tog gorućeg problema u zdravstvu Republike Srpske. Direktor Doma zdravlja Istočno Novo Sarajevo Dragan Krstović naveo je da je ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske pohvalio ovu ustanovu koja, kako je rekao, ima dobru organizacionu i kadrovsku strukturu kao i solidnu organizaciju porodične medicine. Krstović je istakao da je Dom zdravlja pozitivno poslovao na kraju godine, a ostvario je i izvjesnu dobit. Međutim, imajući u vidu da su ovi prostori pod visokom periodu prostori, kad je pitanje broj stanovnika, u stalnoj ekspanziji, da je broj stanovnika iz dana u dana sve veći,
ovaj postojeći prostorni kapaciteti, posebno kada je pitanje u centralnoj lokalitet Seju, su postali mali. Treba imati u vidu također da je ova lokalitet, koga mi nazivamo centralni, svoje vremeno građen za neke druge namjene, za namjene vojske i vojnog stacionara u to vrijeme, da su mi dolaskom novije prostore smješteni tu, da smo u vremenskom periodu iza nas uložili u ta lokalitet, mislim, neki 400-450.000 maraka, da je slika tog lokaliteta danas u odnosu na vrijeme od prije sasvim drugačija, ali je još uvijek daleko od objekta za kakav bi trebao da bude i kakav bi trebao da bude u skladu sa normativima i standardima zdravstvene zaštite. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Slobodan Stanić je naveo da će uskoro biti pokrenuto i pitanje zdravstvene zaštite na Olimpijskoj planini Jahorini, kao i da će u narednom periodu posjetiti i opštine Sarajevsko-Romanijske regije, uključujući Foču i Trnovo. Prema njegovim riječima, Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite Srpske priprema i ugovor sa Fondom zdravstvenog osiguranja, koji će definisati čvrste propozicije u odnosima opština, zdravstvenih ustanova i fonda. Tokom posjete istočnom Novom Sarajevu Stanić je osim sastanka u opštini posjetio i bolnicu Kasindo, dom zdravlja, centar za socijalni rad, dom penzionera i regionalni zavod Instituta za javno zdravstvo.